Brad Jovanović iz sela Dobrinci kod Rume danas je iskoristio mogućnost da se prijavi za vakcinaciju protiv COVID-19 u svojoj mesnoj kancelariji. Kaže da se nije mnogo dvoumio, a i za vakcinu kaže da neće mnogo birati. Da, da, svi kažu da je bolje, da je, nije umro niko od nje, a dobro je da, okej, kažu da zaštićava čovjek. Prijave u mesnim kancelarijama ne traju dugo, oko 10 minuta po osobi, a poželjno je da građani sa sobom ponesu i neki od ličnih dokumenata. Također postoji mogućnost prijave za vakcinaciju i preko udruženja Roma. Od 8 do 10 glavni štand će biti ovdje u romskoj kancelariji i Romi će moći da dođu ovdje da se prijave za imunizaciju. Potom od 11 do 2 mobilni tim za Rome iće po selima, sva podstandardna naselja i neka standardna će biti uključena i Romi će također moći da se prijave na mestima u mesnim kancelarijama. Prijave su počele tokom prošle nedelje, a do sada je prema rečima nadležnih odziv dobar, mada bi mogao biti i bolji. Apel je da se pridržavamo i ovih mera koje krizni štabovi na republičkom nivou donose. Sa jedne strane, sa druge strane da se prijavljujemo za vakcinaciju, jer jednostavno kažem, ne samo Romi, nego svi stanovnici na teritoriji naše opštine u velikoj meri treba, a ne samo u našoj opštini, nego i u Srbiji, u velikoj meri treba da budu vakcinisani, ne bi ni na taj način podigli svoj imunitet i zaštitili se od ovog virusa. Očekuje se da će odziv biti najbolji posljednji dana prijave, a čitava akcija je organizovana prema smjernicama Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Nakon što su danas završene prijave Roma za vakcinaciju u Dobrincima i u Kraljevcima, prijave se nastavljaju do kraja sedmice prema unapred objavljenom rasporedu. Prema tom rasporedu sutra će se prijave moći obaviti u Nikincima i u Hrtkovcima, dok će u četvrtak po rasporedu biti Klenak. Za petak je planirano prijavljivanje Roma koji žive u naselju Rupe. Iz Rume, Vesna Samardžija.